Likovni radovi i radovi od keramike učenika koji su bili učesnici opštinskih kolonija u osnovnoj školi u Starim Banovcima i Novoj Pazovi izloženi su u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Na svečanom otvaranju izložbe pitali smo neke od učesnika čime su se predstavili i kakve utiske nose sa kolonija. Od svih motiva su obale Dunava u Starim Banovcima, najviše mi se dopao motiv sidra koji sam nacrtala s oljenim pastelom. Na likovnoj koloniji je bilo odlično, opuštali smo se uz muziku, zajedno se družili i crtali. Ja sam naslikala jedan žbun sa Dunava i to sam uradila uljanim pastelama. Mene je inspirisala plovetnina Dunava i pogled na Rit i lepo smo se družili na likovnoj koloniji dok smo crtali. 22 učenika slikalo i družilo se u osnovnoj školi Slobodan Savković u Starim Banovcima na 4. opštinskoj likovnoj koloniji koja je organizovana u oktobru u okviru Dečje nedelje, a njihovi radovi sada krase ulaz pozorišne sale. Učenici su bili iz svih škola sa opštine Stara Pazova. Uglavnom su motivi koji predstavljaju Stare Banovce. Iako je bilo hladno, imali smo fotografije pa smo radili unutra motive baš Starih Banovaca. Što se tiče tehnike, rađeno je na medijapan pločama u kombinaciji uljani pastel i akvarel boje. S obzirom da u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi postoje uslovi za rad sa keramikom, organizovana je po prvi put prošle godine kolonija na kojoj su se učenici okušali u radu sa glinom. Učestvovalo je oko 27 učenika iz svih škola iz opštine. Ovdje je toliko izloženo radova. Radovi nisu još ispečeni. Ovo je jedan proces koji traje malo duže. Prvo se radi izrada, pa zatim sušenje, pa pečenje u biskvitu, zatim ide glazura. Sem što stiču nova iskustva, učenici se na kolonijama upoznaju i druže, a pokazali su veliko interesovanje za ovakvu vrstu izražavanja, pa će se njihovo organizovanje nastaviti i u buduće, dodale su nastavnice.